halu, predivno se osjeća, mnogo dece, roditelja, gimnastika je bazični sport. Dakle, ovim svetosrpskim turnirom vi ste još jednom potvrdili svoje postojanje, rekao bih. Lepo ste rekli potvrdili, jer u našoj zemlji teško je kamen u ruci sačuvati 6 godina, kamoli jedan sportski klub i jednu masovnost kako ima gimnastički klub Sokol, i meni je jako drago što smo kupili veliki broj članova, ovo je naš već tradicionalni gradski turnir, i meni je drago jer da nije vas medija da to puste u etar i da vide ljudi širom sveta koji se javljaju iz Kanade, iz Amerike, iz Evrope, naši lični prijatelji koji prate i koji kažu svaka čast kako pirotski mediji pokrivaju sport, svega ovoga ne bi bilo na neki način. Tako da smo svi doprinijeli jednoj ovakvoj aktivnosti. Imate priliku da vidite... Ali su svemu ipak najvažnija deca. Ona su pobjednici, ovaj gradski turnir ima za cilj... Ko se učestvuje? Učestvuje apsolutna kategorija naših članovi koji se bore za najprestižniju nagradu, najbolja gimnastičarka i najbolji gimnastičar pirot u apsolutno i slobodnim sastavima kategoriji. I imamo decu po kategorijama koja treba da budu buduće perjanice našeg kluba u budućnosti. Da li sa strane imate goste? Još uvek ne. Ovo je gradski turnir, klubski turnir. Imamo tendenciju, imamo interesovanje da dovedemo i sa strane naše prijatelje iz drugih klubova gdje ćemo da odmorimo snage. Tako da nadam se da ćemo u godinama koje dolaze i to postići. Dajte neke cifre. Ovo je tradicionalni... Tradicionalni šesti po redu. Svetosavski turnir. Koliko takmičara, na koliko sprava? Oko 100 takmičara. Djevojčice takmiče na ceo Višeboj olimpijski, na 4 sprava, dječaci na 6 sprava. Imamo 3 gimnastičarke gdje će sada gleda da odluči Nađu Parić, Milu Nikolić i Milicu Gulović, koje se bore sad za najistjenije odluči jer je rezultat jako tesan trenutno. I imamo dječake Mihajla Miloševića, Lazarevića i Manića koji će da odluče za titulu najboljeg gimnastičara. Sve to od koliko do koliko godina? Od 6 godina do 15 godina. Svaka čast, ja nikad ne razlikujem ko je ko od vas dvojica. Nema problema, jednaki smo i imamo isti cilj, a to je unapređenje pirotskog sporta. Vaš ime i predsjednik? Stevan Stefanović. Vi ste predsjednik ili... Predsjednik gimnastičkog kluba. Predsjednik će u ruku.